Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, nebina amin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, thumma emma ba'd. Ne postoji na zemlji, draga moja braćo, jača veza od imanske veze koju je uspostavio uzvišeni Allah u svojoj častoj knjizi i njegov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, u sunnetu. Veza koja ostaje kada sve veze popucaju, a na ahiretu nijedna druga veza ljudima neće koristiti osim veza koja je bila građena na dini islamu. Kako uzvišeni Allah kaže, bliski prijatelji će toga dana veliki neprijatelji biti osim vjernika. Pa su vjernici ti koji žele jedni drugima dobro na ovom, a bit će prijatelji bliski na budućem svijetu. A ta veza je uspostavljena riječima uzvišenog Allaha: vjernici i vjernice su zaštitnici jedni drugima. Pa vjernik nema zaštitnika osim vjernika. I ne može mu niko drugi biti zaštitnik osim onaj ko svjedoči la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. I kako je lijepo da čovjek osjeti da su svi muslimani od krajnjeg istoka do krajnjeg zapada njegova braća dok su monoteisti. Taman imali pri sebi i grijeha, oni se tretiraju, znači, njegovom braćom. A to bratstvo je uzvišeni Allah uspostavio među vjernicima i nije dozvoljeno nikome da se poigrava tim emanetom. Tom obavezom. Jer su vjernici kao jedno tijelo. Ako jedan organ razboli se, pati cijelo tijelo od desanice i temperature. Došlo je u vjerodostojnom hadisu da je jedan čovjek krenuo da posjeti svoga brata. Pa je uzvišeni Allah poslao meleka da ga presretne na putu. Pa ga je upitao kud si krenuo. Kaže, idem da posjetim brata u tom i tom mjestu, radi Allaha. Kaže, imaš li ti kakvu kod njega potrebu ili želju da očekuješ nekakvu drugu korist mimo te posjete? Kaže, ništa, samo to. Kaže, ja sam poslanik uzvišenog gospodara tebe. Da te obavijestim da te uzvišeni Allah voli kao što si ti njega zavolio. Pa međusobna veza među vjernicima i ta ljubav direktno te vodi do Allahovog zadovoljstva. Kao što mržnja prema tvome bratu muslimanu izaziva Allahovu srdžbu. I dovodi u pitanje čovjekova ahiret. I koliko su muslimani danas ovoga potrebni, ove veze na svjetskom nivou. Više ne govorimo u našim nekakvim internim krugovima, nego su ove veze, znači, poremećene u osnovi kada je u pitanju muslimanski ummet. I onda nije ni čudo kada vidimo šta nam se dešava. Zabilježio imam Malik u svome djelu Muvatta i isto tako imam Ahmed ibn Hibban i drugi, da je Ebu Idris al-Haulani jednoga dana ušao u džamiju u Damasku. Pa je vidio jednog mladića da sjedi, a oko njega se ljudi okupili i kada se raziđu oko nečega pitaju njega, on im presudi. Pa je pitao, ko je ovo? Kaže, to je Muaz ibn Džebel. To je Muaz ibn Džebel. Kaže, pa sam sutra ujutru poranio u džamiju i našao sam ga da došao prije mene. Pa sam sačekao dok je završio namaz, kaže, pa sam mu prišao s njegove prednje strane. Iz edeba i etike. Pa mu je rekao, kaže, ja tebe, kaže, volim u ime Allah. Pa mu je rekao, Muaz ibn Džebel, kaže, tako ti Allaha, je li to tačno što govoriš ili je to samo priča?
Kaže, tako mi Allaha je tako. Kaže, pa je uzeo za moju kragnu i povukao me k sebi, da bude blizu njega. I kaže, rekao mi, kaže, onda se raduj, kaže, ja sam čuo poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao, moja je ljubav obavezna onome, obavezna onome ili onima koji se vole u moje ime, koji se posjećuju u moje ime i koji se druže u moje ime. I na sudnjem danu će uzvišeni Allah kazati, kako je došlo kod Muslima u Sahihu, od Ebu Hurajre, gdje su oni koji se vole radi mene da ih danas smjestim u moj hlad? A na sudnjem danu nema spasa nego Allahov hlad. I jedna od mogućnosti da dođu muslimani u taj hlad jeste da voliš svoga brata muslimana radi uzvišenog stvoritelja tebareke ve teala. I da budeš od 7 odabranih skupina koje će biti zaštićene u hladu. Imam Ebu Davud je zabilježio svome sunenu, imam Ahmed u Musnedu. Od Omera radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, među mojim robovima i među Allahovim robovima imaju ljudi koji nisu ni poslanici ni šehidi. A na sudnjem danu će im zavidjeti i poslanici i šehidi zbog mjesta koje će imati kod uzvišenog Allaha. Pa su kazali, ko su ti Allahov poslaniče? Kaže, to su ljudi koji su se voljeli radi Kur'ana, radi Islama, u ime Allaha se voljeli. Nije, kaže, među njima bila trgovine, nikakve niti rodbinski veza. Jer čovjeka, normalno je tako, voliš ga, ako trguješ sa njim, imaš nekakve poslovne relacije sa njim, ili imaš rodbinske veze i slično tome, nemaš ništa od toga. Nego radi Allaha, kaže, zavidjet će im poslanici i šehidi. Zamislite da dođe Musa alejhiselam i kaže, kamo sreće da imam takvo mjesto kao ova dvojica. Potom je proučio ajet, zaista Allahovi prijatelji neće se plašiti i neće tugovati oni koji budu vjerovali i koji budu dobra djela činili. Omer radijallahu anhu je govorio, kaže, ako te Allah opskrbi bratom muslimanom koji te voli, kaže, dobro se drži za tu vezu. Nemoj ti biti razlogom da ta veza pukne. Ako brat tvoj pokazuje da te voli i pokazuje ljubav prema tebi, drži se. Jer je danas prava rijetkost, osim kod onih kojima se uzvišeni Allah smilovao. Molim Allaha da budemo od njih, da brat musliman voli muslimana istinski radi njegove vjere. Ali je radi Allah, ono je često oblačio odjeću koja je već bila pohabana, pa kada su vidjeli njegovu odjeću, kažu, a što oblačiš tu odjeću stalno? Kaže, ovo mi je dao meni drag, moj prijatelj, moj brat, kaže, Omer radi Allah. Pa je stalno oblačio istu odjeću, zato što mu je to bio poklon od njemu dragog čovjeka. A Ibn Abbas je govorio, kaže, najdraža su mi moja braća oni koji kada im dođem, oni me prihvate, a ako mu ne dođem, kaže, on mi nađe opravdanje, neće se naljutiti na mene. To su ti odnosi koji moraju biti među muslimanima. I kada se oni poremete, situacija biva kao danas što vidite na Dunjaluku, da nema razjedinjenijeg naroda i da je više isparčan i da među njima vlada manja sloga od muslimana, što je oprečno osnovnim kuranskim načelima, a prije toga moralnim ljudskim načelima koje bi muslimani trebali imati pri sebi. Molim stvoritelja te baraka ta'ala da nas uputi ono što je najispravnije. Allahumma ikfir lana zunubena wa israfena fi emrina wa sebita kadamena un surna ala kaumil kafirin. Allahumma la teđari dunia ekbera hemina wa la meblega ilmina wa la tusirrit alejna bi zunubina men la jehafu kefina wa la jerhamuna. Allahumma la teđalena fi meqamina hada zemben illa gafarte wa la dalen illa hedejte wa la mejten illa rahimte ja arhamar rahimin inneke ala kulli shay'in kadir. وبالاستجابة جدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله الله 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 الله